Otvorili smo kotor da bi vidjeli šta se dešava, odakle ide voda, da li je nešto zamrznuto. Za sada ništa ne krcka, nijedno crevo se ne osjeća kao zamrznuto, ali voda ne teče. Ovdje pumpa za vodu, čini mi se da motor, da motor je definitivno iznad 0 stepeni. Sve okej. Ulje je tu. Motor više nije u vodi, u ledu. Nije ni čamac, iako je temperatura napolju iznad 0. Sad ćemo vidjeti šta se dešava ponovo.